Biće istotka za Novi Pazar. Miletić, 4 poena u seriji. Dobujević, Obrunčević. Odlična akcija. Domaći tima Čirić. Vrlo brzo Miletić oprezan tamo. Hvata ovu loptu, ide u kontru. Miletić ide do kraja i pogoda. Miletić. Veliki 34 koša razlike. Miletić danas sjajan. Odlična akcija. Aleksandar Miletić, 10. koš. Aleksandar Miletić. Kostić. Miletić, sjajan posao, lepo se okrenuo, lepo prošao pored Milutina. Slavković, Numanović, Luković, Radojičić ima situaciju koju mora da reši protiv Vukovića. Gavrilović, Sinđelić i Puljezević, Miletić lepo do kraja, 6. poen. Crvenost isplatila, Miletić za 2, usamljen je bio u reke. Petrović, Miletić, evo i on se upisao, prvi poeni Aleksandrović, Miletić, 6 poena ima Miletić. Numanović. Bilo je to mnogo lakše. Miletić, sjajno. Osjeti je pravi trenutak. Sa distance i pogodak Miletić, nema te trojke Miletić. Sekundi za ovaj napad, proba za 3, Petrović kratko, hvata Miletić, 14 sekundi za...
drugi put ipak nije. Hvata Miletić. Aleksandar Miletić, ali on je završio u autu. Pokušava. To je samo znak da domaći košarkaši igraju sjajnu odbranu. Probao je Čirać, ali on 3 sekunde do kraja ovog napada. Miletić najviše u skoku. Ali evo ga, promašio. I drugi promašaj. Za 3, rekao sam da ima izuzetan šut. Ovog puta nije bio precizan. Miletić je pokaz, ZK sa 75. Iz izgledne situacije Vučković je tamo Lukovića. Proba iz, za 3 iz vrlo teške situacije. I kamera tu je... Matić, proba za 2, prejako Miletić je pokupio iz... Hujević, Miletić, ponovo Hujević za 2. Božović, o, sjajno. Darik, košarkaša domaćeg tima. Miletić, Miletić, Numanović, sjajno. Može li Novi Pazar do novih poena? Miletić. Brunčević za 3 poena, sada je usamljen, potpuno izgubio, gotovo se istovete pozicije, ali uz čoveka kojeg imao na sebi, ali 2 plus 1 imaće Tarik. Milo Savljević iz kontakta, o tablu ne, hvata Miletić, 4 na 2, ovo je čista situacija, Radojičić, tako je. Već isteklo 10 sekundi ovog napada, Numanović, čista pozicija. Od ovih petorice, četvorice su bili starteri za Novi Pazar na ovom meču. Kujović. Opet probija Tešanović, ali nije bilo problem. Zahuktavalo, a ite kako će imati šta da vide već za nekih mjeseci. Za ovaj napad. Iste koji je napad. Jakovljević ne pokušava da probije u šonu liniju, znači nije.